Sutra se igraju revanš utakmice osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine u nogometu. Sarajevo na domaćem terenu čeka Slaviju, a Miodrag Ješić će priliku pružiti nekim mlađim nogometašima. A bivšem reprezentativcu Srbije Milanu Stepanovu je ukinuta suspenzija, te bi se uskoro mogao naći u ekipi. Sarajevo protiv Slavije brani prednost od 4-1 iz prve utakmice, a priliku u revanšu dobit će igrači koji nisu mnogo igrali do sada. Ipak ćemo za utakmicu napraviti neku kombinovani sastav. Ne zato što nam zbog rezultata što smo napravili dobro rezultat u prvoj utakmici, već zato što rekao sam da u ovom periodu teško da možemo da igramo tri utakmice u istom ritmu, a isti tim. Tako da ćemo malo iskombinovati tim, neke igrače ćemo poštediti za u sljedeću utakmicu koja nam dolazi u prvenstvo. Jedan od mladića koji bi mogao dobiti priliku je i mladi Elvedin Herić. Konkurencija je ogromna u fudbalskom klubu Sarajevo, kao najvećem klubu u Bosni i Hercegovini nalazi se naravno mnogobrojni igrači, iskusni igrači. Nama mladim igračima jeste teško na početku, ali mislim da kroz rad i maksimalno zalaganje, kroz treninge i utakmice, pružene prilike, mislim da ćemo se nametnuti šefu stručnog štaba jer smo prošli proces akademije u ovom klubu i u kadetima i juniorima i nadam se da ćemo kroz naredni period ući u ekipu i nametnuti se. Dobra vijest za navijače Sarajeva je da je Milanu Stepanovu ukinuta suspenzija i da će se on uskoro priključiti ekipi. Juče sam obavio razgovor sa Milanom Stepanovim. On je, kao što znate, bio pod suspenzijom, pa kasnije je bio povredu ili nekim lakših hirurških zahvata na prstu, ništa posebno strašno, ali jednostavno zahtjeva pauzu, tako da poslije jučerašnjeg razgovora Milan Stepanov će početi sa treninzima i priključiti se ekipi od posle utakmice sa Olimpijom, znači negdje od 10. novembra. Sarajevo narednog vikenda igra protiv Olimpika, a zatim slijedi prijateljski meč protiv turskog velikana Galatasaraya.